U Carskoj palati Sirmijuma je održan naučni skup. Tema je bazirana na delovanju Ćirila i Metodija na tim prostorima, naročito Metodija za koga se zna da je bio sirmijumski episkop. Arheolozi veruju da je on sahranjen upravo na prostorima današnje Mačvanske Mitrovice, gde je u okviru crkve za koju se pretpostavlja da datira iz perioda delovanja Metodija u Panoniji pronađen za sada nepoznat grob. Koliko je važan bio Sirmijum za hrišćanstvo potvrđuje tema o hodočašću. Pogotovo o kretanju hodočasnika i krstaša koji su išli od severozapada Evrope, Ugarskom, koja, kao što znamo, je primila na hrišćanstvo negde u krajem 10. i 11. veku, postaje teritorija preko koje zapadnjaci rado prelaze i bivaju podržani od strane lokalne vlasti. Upravo se kreću dolinom Save, koji prelaze kod Beograda, nedaleko od Zemuna i zatim prema Braničevu se taj krstaški put, odnosno hodočasnički, odvajao dolinom Morave prema Nišu, prema Serdici, prema Solunu i Carigradu. Dr. Michael Werner sa Univerziteta u Albaniji govorio je vodeći ulozi Sirmijuma u razvoju ranog hrišćanstva u 4. veku u Panoniji, osvrnuši se na ovdašnji preporod hrišćanstva za vreme Metodija. Moj zadatak danas je da objasnimo koliko je važno Sirmijum za historiju ranog hrišćanstva i da vodimo u ovaj naš novi praznik 24. maja za Ciro i Metodiju. Tako da moje stručno polje za studiranje nije baš srednji vek, ali mi ćemo da spojimo kasnu antiku i srednji vek. Nakon skupa upriličen je obilazak lokaliteta u Mačvanskoj Mitrovici. On predstavlja kompleksno nalazište koje obuhvata veću kasnu antičku nekropolu sa martirijumom i srednjevekovno naselje sa tri crkvene građevine. Najstarija srednjevekovna crkva je podignuta polovinom 10. veka na ostacima kasno antičkog kultnog objekta. Ostaci martirijuma datiraju iz 4. veka. Naravno, tu postoje i pretpostavke o tome gde je sahranjen Sveti Metodije, obzirom da nemamo pouzdanih podataka i u naučnoj javnosti se vode polemike o tome gde je sahranjen Sveti Metodije, obzirom da se zna da je Ćirilovo grobno mesto, da Svetog Metodija se ne zna. Tako da cilj ovog naučnog skupa jeste da se pomalo podstakne naučna javnost, da se pozabavi ovom tematikom. Da li za sada nepoznati grob u okviru lokaliteta u Mačvi jeste grob jednog od tvoraca slovenske glagoljice? Stručnjaci smatraju da bi detaljne istraživanja razrešila misteriju.